Košarkaši Denver Nuggetsa nisu uspjeli da odbrane titulu šampiona NBA lige. Tim iz Kolorada je eliminisan u polufinalu zapadne konferencije od Minnesota da bi kasnije prsten otišao u posjed Boston. Nuggetsima će u sezoni 2024. na 25. biti veoma teško da ponove najveći uspjeh, a šanse izuzetno opadaju posle povrede Derona Holmesa. Njega je Denver nedavno izabrao kao 22. pika, a krilni centar će nažalost propustiti celu narednu sezonu. Holmes je predstavljao značajan dodatak za Nuggetse i bio je znatna pomoć Nikoli Jokić u reketu.